Stranka Zajedno za Srbiju je sa koalicionim partnerima započela prikupljanje potpisa za podršku Republičkoj listi, na kojoj će se iz Niša naći 6 poslanika, kaže potpredsednik stranke Boško Ristić. Mi očekujemo da će Niš imati zapaženu ulogu u parlamentu, jer će veći broj poslanika ove liste dobiti priliku da u Beogradu u parlamentu štiti interese građana Niša i ovog dela Srbije. Zato pozivam građane Srbije koji podržavaju Demokratsku stranku Zajedno za Srbiju, Reformističku stranku i Novu stranku kao koalicione partnere u okviru zajedničke republičke liste da svojim potpisom, a kasnije na izborima, daju podršku našem političkom zalaganju za njihove interese u Republičkom parlamentu. Blagoje Bradić, koji je 2 godine u parlamentu bio narodni poslanik ispred stranke Zajedno za Srbiju, ne očekuje da će vlada ispuniti obećanja koje je dala bivšim radnicima u Nišu, koji traže svoje zarade. U Srbiji preko 82.000 radnika ima problem, to je 82.486 radnika ima problem isti kao 4.500 radnika u Nišu. I složit ćete se sa mnom, nemoguće je da republička vlada napravi separatni dogovor samo sa gradom Nišom da bi obeštetila 4.500 radnika, a ja pitam, a šta je sa 78.000 ostalih radnika? U Nišu ništa ne funkcioniše, što se može videti i po radu brojnih preduzeća, kaže Branislav Jovanović iz Narodnog pokreta Srbije. Gorica je propala, vrlo neizvestna dalja sudbina Medijane posle najnovih skupštinskih odluka. I ono što je sledeći problem u gradu, veliki, to je sudbina pčelice. Se tamo više ne zna ko koga tuži. I Ristić i Jovanović su se složili da ne očekuju fer izbornu kampanju.